Dobro veče, ovo su novosti televizije K3, ja sam Branko Dakić. Na početku, najvažnije vijesti. Vlast Republike Srpske odustaje od referenduma, opozicija uputila oštre kritike. Predstavnici Republike Srpske i Hrvatske potpisali sporazum o gasifikaciji rafinerije nafte u Brodu. Haotično stanje u poljoprivredi Republike Srpske upozoravaju iz SDS-a. Sindikat obrazovanja, nauke i kulture Republike Srpske traži da se platni koeficijenti izjednače sa ostalim budžetskim korisnicima. Cvijanovićka posjetila Brod, zaobilaznica, strateški projekat vlade. Vrijeme sutra, sunčano i prohladno. Klubovi poslanika SNSD-a, DNS-a, Socijalističke partije i SDSK podnijeli su Narodnoj skupštini Republike Srpske zahtjev za zakazivanje posebne sjednice na kojoj bi se stavila van snage odluka o referendumu u Republici Srpskoj o sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine. S tim u vezi zakazan je hitan kolegij Narodne skupštine Republike Srpske i to u petak 3. novembra. Za dnevni red predložene su konkretno dvije tačke, prijedlog odluke o stavljanju van snage odluke o raspisivanju republičkog referenduma i prijedlog odluke o stavljanju van snage odluke o izboru članova Komisije za provođenje referenduma potvrđeno je iz Narodne skupštine Republike Srpske. Stoga je predsjednik parlamenta Nedeljko Čubrilović zakazao za petak 3. novembra sjednicu kolegijuma Narodne skupštine na kojoj bi trebalo da bude utvrđen prijedlog dnevnog reda i termina održavanja 24. posebne sjednice Narodne skupštine o spomenutim tačkama. Očekujem da skupštinu zakažemo već početkom iduće nedelje, kolegijum će odlučiti i mislim da će ta odluka stavljati van snage. Zašto? Sigurno u samom obrazloženju moramo imati u vidu činjenicu da su i uslovi geopolitički promijenjeni na ovim prostorima. Pravosuđe BiH mora biti na usluzi građanima, ne poligon gdje će stranci jačati svoje mišiće i braniti sve njegove devijacije, kaže premijerka Željka Cvijanović, dodajući da je sigurno da kod svakog građanina Srpske postoji ogromno nezadovoljstvo radom suda i tužilaštva BiH. I to nezadovoljstvo ne možete vi da odnesete rukom, hoćete li organizovati ili nećete organizovati referendum, ono je tu. Kad imate takvo nezadovoljstvo u polovini države, onda je očito da se morate na ozbiljan način pozabaviti tim pitanjem. Nažalost, mi smo došli u situaciju da sad imate strance i ambasade koje brane sve one devijacije u našem pravosuđu ovdje, koje nikada ne bi branili u svojim državama. Dakle, oni su najobični licemjeri. Cvijanovićeva ponavlja da referendum o sudu i tužilaštu Bosne i Hercegovine ne treba sprovoditi sve dok o tome ne bude postignut potpuni konsenzus vlasti i opozicije. Ipak opozicija danas poziva vladajući da održe referendum. Poslanik Miladin Stanić napominje da će SDS pozvati svo članstvo da na taj referendum izađe, ali i da više nikada neće dozvoliti da ih SNSD obmane kroz zakazivanje referenduma. Održi to, kukavico. Održi referendum, mi ćemo izaći glasat. Ma ne. Ma nije Mili više do politike. Mili je samo da zaštiti ono što je pokupio od naroda i građana Republike Srpske. Kada je riječ o radu suda i tužilaštva, BiH Stanić je rekao da su cijelo vrijeme u vrhu Visokog sudskog i tužilačkog savjeta bili kadrovi SNSD-a, koji su, kako kaže, dozvolili sve nepravilnosti koje su se dešavale. Republika Srpska i Hrvatska potpisali su u Brodu protokol o saradnji na realizaciji projekta koji se odnosi na snabdjevanje prirodnim gasom rafinerije nafte Brod. Protokol su potpisali ministar energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić i ministar zaštite okoliša i energetike Hrvatske Tomislav Ćorić. Predsjednica vlade Željka Cvijanović poručila je da projekat ima značaj u političkom smislu jer se promoviše prekogranična saradnja, ali i u ekonomskom sa aspekta ušteda. Ruska kompanija Zarubežnjeft i hrvatski distributer gasa Plinarko dogovorili su početkom oktobra u Moskvi potpisivanje ugovora o izgradnji kraka gasovoda kojim bi se gas iz Hrvatske transportovao u Brod, tačnije u brodsku rafineriju. Ugovorom se predviđa da rafinerija nafte u Brodu u buduće radi na gas. Protokol o saradnji na realizaciji ovog projekta potpisali su ministar energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić i ministar zaštite okoliša i energetike Hrvatske Tomislav Ćorić. Ovim protokolom je regulisano pitanje snabdijevanja prirodnim gasom rafinerije nafte u Brodu priključkom na hrvatski gasovod. Nosilac tog projekta sa hrvatske strane će biti firma Crodux, a sa naše strane naravno rafinerija nafte Brod kao novi kupac. Ova investicija je prema procjeni koju za sada imamo je negdje oko 3 miliona eura. Značajno je što će biti ostvarena na području
ovog regiona. Tom plinifikacijom, dakle, s jedne strane imamo situaciju, odnosno imat ćete situaciju u Republici Srpskoj, odnosno u Bosni i Hercegovini, da jedna rafinerija značajno napreduje u kontekstu svoje modernizacije. S druge strane, Republika Hrvatska, kao što sam i rekao, riješiti će problem koji nas muči već godinama, to je problem kvalitete zraka na području Slavonsko-brodske županije. Win-win situacija, veselimo se realizaciji ovog projekta. Ovom protokolu, odnosno načinu realizacije projekta, prigovorili su iz BH Gasa, naglašavajući da je riječ o međudržavnoj gasnoj konekciji, te da u svijetu nije poznat primjer da kompanije dogovaraju i ugovaraju takve poslove. Premijerka Srpske je kategorična. Ova stvar je u nadležnosti Republike Srpske. Republika Srpska jeste nadležna za energetiku i nadležna je za infrastrukturu. On ima pravo da potpisuje određene sporazume. Ovdje se ne govori o klasičnom međudržavnom projektu koji bi trebao da znači eventualno neki magistralni ili neki drugi. Dakle, mi ovdje govorimo o jednom projektu koji je ograničenog karaktera, koji podrazumijeva snabdjevanje gasom, dakle, da iz druge države na teritoriju druge države, ali ograničeno zato što imamo jednog poznatog korisnika, unaprijed poznatog, i znamo šta su i ekološki i šta su prirodni efekti koji se time žele postići. Zamjenom i ekološki prihvatljivim energentom rješavamo problem zagađenja. Gasifikacijom postrojenja ono postaje ekološki prihvatljivo. Neće biti zagađenja iz rafinerije, poručila je resorna ministarka u vladi Srpske i naglasila da još uvijek ostaje problem brojnih drugih zagađivača na ovome prostoru. Kada budemo vršili mjerenja u rafineriji Brod, emisije će biti neznatne. A kad budemo mjerili emisije i u Slavonskom Brodu i u Brodu, emisije će i dalje biti ne iz rafinerije, već iz ovih drugih postrojenja koji su također zagađivači. Uglavnom, sve do sada što je bilo negativno, ono se spočitavalo rafineriji Brod. To nije bilo ni sada tako. Vrijednost projekta koji se odnosi na snabdijevanje prirodnim gasom rafinerije nafte Brod je oko 3 miliona evra, a rok za realizaciju projekta je godinu i po dana. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik planira da osvježi službeni garderober, pa će za nabavku odjela prema upravo raspisanom tenderu potrošiti oko 20.000 maraka, prenosi portal kapital.ba. Javna nabavka za kupovinu službenih odjela za potrebe predsjednika raspisana je danas, a ponude butici mogu dostaviti do 7. novembra. Iz raspisanog tendera nije jasno da li ćemo samo predsjednika vidjeti u otmenim izdanjima ili će pogodnost nabavke odjela na račun građana koristiti njegovi mnogobrojni članovi kabineta. Koliko je hitno da se odjela što prije nabave, pokazuju uslovi tendera prema kome rok isporuke nosi čak 30 poena. Kapital navodi da je u septembru raspisani tender težak 65.000 maraka za nabavku službenog automobila. Međutim, javna nabavka je podrazumijevala princip staro za novo, čime je služba predsjednika Republike Srpske prekršila zakon o javnim nabavkama Bosne i Hercegovine, prenosi portal kapital.ba. A predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik nikada nije kupio odijelo na teret javnih sredstava, pa to nije učinjeno ni ovaj put, kako tendenciozno i bez ikakve provjere tvrdi portal Kapital, saopšteno je danas iz kabineta predsjednika Republike Srpske. Riječ je o odijelima za potrebe pratnje i obezbjeđenja predsjednika Republike, što je dugogodišnja praksa u Republici Srpskoj, ističu u kabinetu predsjednika Republike Srpske. Portal Kapital je obmanuo javnost tvrdeći da je nabavku službenog automobila bilo u suprotnosti sa zakonom o javnim nabavkama. Ovdje nije riječ o nabavci službenog vozila prema principu staro za novo, nego je o jedinstvenom postupku javne nabavke putničkog vozila koje se završilo jedinstvenim ugovorom o javnoj nabavci, ističe se u saopštenju. Ovakvi postupci javnih nabavki nisu u suprotnosti sa važećim propisima, što je potvrdila i glavna služba revizije u svojim ranijim nalazima. Poljoprivrednici u Republici Srpskoj posluju u haotičnim uslovima, imaju najmanje posticaje u regionu i ovo je sektor u koji se pothitno mora uvesti red, smatra poslanik Srpske demokratske stranke Miladin Stanić. On je na današnjoj konferenciji za novinare u Banja Luci oštro kritikovao izjavu resornog ministra Steve Mirjanića, koji je, kako Stanić tvrdi, rekao da su posticaji u Srpskoj gotovo na nivou Evropske unije. Prava istina je, kaže Stanić, da su posticaji u Srpskoj ubjedljivo manji i od onih u regionu, a posebno u Evropskoj uniji.
U sektoru poljoprivrede vlada haos, farmeri prodaju imanja i napuštaju BiH jer je ovdje nemoguće poslovati, tvrdi poslanik SDS-a Miladin Stanić koji je iznio podatke da u BiH prosječni posticaj po hektaru iznose 40 evra, u Evropskoj uniji 480 evra, u Hrvatskoj 380 evra, a u Srbiji 92 evra. Istovremeno, kaže Stanić, u Srpskoj ove godine nema ni poticajnih sredstava za mehanizaciju, a u Srbiji je procentualno učešće kod kupovine nove mehanizacije 65%, dok je subvencionisanje osiguranja poljoprivrednih proizvoda do 40%. Poručuje poljoprivrednicima da će SDS kada dođe na vlast uvesti red. Kada dođemo na vlast u Republici Srpskoj, poručujemo seljacima da ćemo poštovati zakon o poljoprivredi i strategiju i sadašnju strategiju razvoja poljoprivrede u kojoj se kaže da su posticajna sredstva za poljoprivredu minimalno 6% izvornog budžeta Republike Srpske. Danas su posticajna sredstva, ako uključimo 60 miliona početnih i 11 miliona maraka od klirinškog duga, iznose 2,2% u odnosu na budžet Republike Srpske. Stanić se ponovo osvrnuo i na Farmaland koji je propao za što je okrivio vladajuću partiju. Postavio je pitanje resornom ministru šta se događa za 1200 hektara zemljišta ovoga preduzeća. Ko je stavio šapu na to zemljište, da li je to predsjednik države, da li je ministar poljoprivrede i da li je tačno da se priprema transakcija da neko naslijedi pravo na koncesiju poljoprivrednog zemljišta Farmalanda, a da ne naslijedi i obaveze Farmalanda. I u ime poljoprivrednih proizvođača postavljam pitanje ministru poljoprivrede, ko će platiti kredit IRB-a od 15 miliona maraka Farmalandu gdje je Ministarstvo poljoprivrede bilo žirant. Stanić je prozvao i premijerku Srpske Željku Cvijanović koja je, kaže, obmanula javnost svojom izjavom da je dogovoreno da se zabrani izvoz trupaca iz Republike Srpske. Međutim, trupci se i dalje izvoze, a mešetari iz šuma Srpske naplaćuju reket na hrastovoj oblovini, tvrdi Stanić, koji poručuje da se iz temelja mora mijenjati politika u agraru. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske demantuje navode Miladina Stanića koji je po ko zna koji put obmanuo javnost netačnim podacima o podsticajima kao i o drugim podacima o poljoprivredi u Republici Srpskoj. U posljednje 4 godine agrarni budžet u Republici Srpskoj iznosio je u prosjeku 60 miliona maraka, što kada se podijeli sa prosječnim godišnjim sjetvenim površinama prijavljenih za obračun podsticaja u Republici Srpskoj od 123.203 hektara iznosi oko 480 maraka po hektaru za posticaje u posljednje 4 godine. Osim podrške iz budžeta, poljoprivrednici su prethodne 4 godine koristili kreditna sredstva IRB-a, Fonda solidarnosti, Fonda partner, projekta jedinice za koordinaciju poljoprivrednih projekata i drugih izvora, pa ukupna sredstva usmjerena u agrarni sektor u ovom periodu iznosi blizu 400 miliona maraka ili u prosjeku 6,15% godišnje, navodi se u saopštenju ministarstva. Predstavnici sindikata obrazovanja traže od vlade da u što razumnijem roku izjednače koeficijente prosvjetnih radnika sa ostalim budžetskim korisnicima. Predstavnik ovog sindikata, Dragan Gnjatić, ponovo je rekao da su spremni, ukoliko vlada ne ispunji njihov zahtjev, da organizuju proteste i štrajkove. Priča stara 10 godina, ali novi pokušaj da se prosvjetarima izjednače koeficijenti sa ostalim budžetskim korisnicima. Primjera radi, profesor u srednjoj školi ima koeficijent 10, nastavnik u osnovnoj školi 9,5, a u produženom boravku 9. Dok platni koeficijenti u organima uprave počinju od 13, najniži koeficijent, da u institucijama policije negdje počne od 11,5, odnosno 12, isto tako i u pravosuđu. Smatramo da je ovo jedna velika nepravda gdje su prosti radnici izloženi određenoj diskriminaciji i ti koeficijenti moraju podhitno biti izjednačeni. Temeljimo ovo i na zaključku Narodne skupštine 27. decembra 2007. godine, a imamo i potpisan protokol između ova 4 sindikata u početkom 2008. godine. Za ovih 10 godina ne samo da nije došlo do povećanja, već su primanja još i smanjena, i to kroz minuli rad. U Savezu sindikata nezadovoljni su i donesenim zakonom o radu kojim se vidno umanjuju radnička prava. I Savez sindikata je na fonu da se traže ili drastične izmjene važećeg zakona, jer smo upozoravali na to da će biti neprimjenjiv, ili možda donošenje novog zakona o radu, ali koji će popraviti stanje za radnike i za sindikate.
U sindikatu obrazovanja istakli su da se uglavnom poštuje potpisani memorandum o isplati višegodišnjih dugovanja za razne naknade. Ukoliko vlada ne izjednači koeficijente prosvjetara sa ostalim budžetskim korisnicima, iz ovog sindikata najavljuju nove radikalne vidove borbe, a to su protesti i štrajkovi. Predsjednik Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović rekla je danas da bi predsjedavajući savjeta ministara Denis Zvizdić trebalo da predloži zakon o akcizama, koji može da prođe u parlamentu BiH. Nije imam ništa protiv, predlažem da gospodin Zvizdić predloži onaj zakon koji može da prođe parlament i nek riješi taj problem, obezbijedi parlamentarnu većinu. Dakle, mislim da se ne trebamo više iscrpljivati tom temom. Žao mi, evo vi ste se sjetili, ja sam to zaboravila što taj rok ističe, jer je to bila jedna sjajna, dobra prilika da u okviru tih, dakle, zadatih rokova odradimo svoj dio posla, da se kvalifikujemo, dakle, za onu podršku budžetsku koja ide iz MMF-a, da možemo da povučemo sredstva Evropske banke za obnovu razvoj i da možemo da pristupimo programima, dakle, same Svjetske banke. Zašto to kažem? Dakle, ja ću reći otvoreno, budžet više nije u potrebi kakav je bio, govorimo o budžetu Republike Srpske. Nama su svi ti novci izostali, a mi smo bili i postali uspješniji i smo izvršavali svoje obaveze tokom ove godine u odnosu na prethodni period. Savjet ministara utvrdio je danas na prijedlog Ministarstva civilnih poslova godišnju kvotu od 1590 radnih dozvola za zapošljavanje stranaca u Bosni i Hercegovini u idućoj godini. Na prijedlog Ministarstva komunikacija i transporta BiH Savjet ministara usvojio je i minimalne tehničke zahtjeve za prijemnike DVB T2 u BiH radi ubrzanja procesa digitalizacije. Na ovaj način želi se realizovati obaveza predviđena dopunom strategije prelaska sa analogne na digitalnu zemaljsku radiodifuziju te omogućiti nadogradnja nabavljene opreme kao i sprovođenje nabavke opreme za drugu fazu digitalizacije. Time bi u najkraćem mogućem roku bio okončan započeti postupak digitalizacije na dobrobiti javnih radiotelevizijskih servisa, komercijalnih radio-TV stanica i svih građana BiH, saopšteno je iz Savjeta ministara. A Branko Perić, sudija suda BiH, prihvatio je poziv Milana Tegeltije, predsjednika Visokog sudskog i tužilačkog savjeta, da u TV duelu ukrste stavove i argumente povodom posljednjih dešavanja. Perić je, nakon što je VSTS usvojio zaključke o istragama o ratnoj prošlosti pojedinih sudija i tužilaca, prozvao Tegeltiju da trguje uticajem i da je to uradio po nalogu Milorada Dodika, predsjednika Republike Srpske. On je rekao da je paradoksalno to što institucije Republike Srpske brane VSTS od upozorenja koja stižu iz međunarodne zajednice, a do juče su ga optuživali da je pod kontrolom te iste međunarodne zajednice. Predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta je očigledno u dogovoru sa Dodikom prihvatio da ovu ideju realizuje kroz zaključke koje sam osmislio stvarajući u instituciji većinu na principima trgovine uticajem, naveo je Perić. Perićeva istupanja Tegeltija je nazvao insinuacijama, špekulacijama, lažima i pokušajem manipulacije javnosti. Postoji čvrsto opredjeljenje Vlade Republike Srpske da se konačno riješi problem saobraćajne obilaznice u opštini Brod, te da će to biti strateški projekat Vlade Republike Srpske, izjavila je predsjednik Željka Cvijanović. Drugi projekat koji će se završiti jeste projekat rekonstrukcije i revitalizacije vodovoda i kanalizacije. Premijerka Srpske je izrazila zadovoljstvo što se opštinski budžet popravlja s obzirom na nekadašnje finansijske probleme uzrokovane ekonomskom krizom. Vlada Republike Srpske, prema riječima premijerke, u narednom periodu pružit će podršku projektima u opštini Brod. Razgovor premijerke Cvijanović sa rukovodstvom opštine Brod bila je prilika da se istakne da je za ovu opštinu prioritetno rješavanje problema saobraćajnog kolapsa, izazvanog time što putevi nisu projektovani za postojeći tranzit vozila. Tako da je već veliki broj gradskih ulica totalno uništen i stradao zbog ovakvog transporta. Dogovor je i rješenjen, već dogovoreno prije nekoliko godina da se riješe određena pitanja, a ona se rješavaju kroz izgradnju jedne zaobilaznice koja košta blizu 3 miliona maraka. Podrška predsjednice vlade nikad nije izostala, nije ni sad, i mi očekujemo da ćemo već koncem ili možda početkom iduće godine pristupiti stvarno izvođenju radova da se ovaj projekt završi. Mislim da je to projekat koji više ne može čekati i ja sam često obećala načelniku da će on imati status strateškog projekta s aspekta Vlade Republike Srpske i idemo da to realizujemo. Na sastanku je razgovarano i o projektima rekonstrukcije i revitalizacije vodovoda i kanalizacije. Od ukupno investiranih 9 miliona maraka, uz podršku vlade i EBRD-a, realizovano je oko 2 miliona maraka. Kad idemo u drugu fazu i naravno da moram tražiti i tražim
i nalazim na razumijevanje za ovaj završetak ove druge, a što kaže ako Bog da i treće faze, jer Brod treba da riješi pitanje kanalizacije i još niz ovaj problema. Premijerka Srpske je poručila da će vlada dati podršku u zapošljavanju i samozapošljavanju osjetljivih kategorija, čime će opština poprimiti sasvim novu atmosferu. Vi sada imate interes i konkretnu realizaciju nekoliko investicionih projekata, odnosi se dakle na strane ulagača i sad imate iskazan interes dakle ulagača iz Italije, Njemačke, Austrije, Holandije i neki drugi koji žele ovdje da otvaraju, su već počeli aktivnosti na otvaranju određenih pogona i gotovo svaki od njih podrazumijeva negdje broj kod prilike oko 50 ljudi s kojim bi se, osim jednog 20, s kojim bi se počele poslovne aktivnosti. Razgovorima premijerke i rukovodstva opštine Brod prisustvovali su potpredsjednik Srpske Josip Jerković, ministar za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Srebrenka Golić i ministar za izbjeglice i raseljena lica Republike Srpske Davor Čordaš. Skupština opštine Čelinac usvojila je na 12. redovnoj sjednici nacrt budžeta za 2018. godinu u iznosu od 8 685 000 maraka koji je upućen u javnu raspravu. Budžet za 2018. povećan je za 2 385 000 maraka u odnosu na ovogodišnji, a razlog povećanja je prelazak Doma zdravlja Čelinac na trezorski sistem poslovanja. Odbornici Skupštine opštine Čelinac jednoglasno su usvojili prelazak Doma zdravlja Čelinac na trezorski sistem poslovanja. Ovom odlukom automatski je uvećan i sam budžet opštine za 2018. godinu u iznosu od 2 187 000 maraka, koliko iznosi budžet Doma zdravlja, dok je nacrt budžeta opštine za 2018. godinu 6 498 000, što ukupno iznosi 8 685 000 maraka. Načelnik opštine Momčilo Zeljković naveo da se ovdje radi o pilot projektu prelaska domova zdravlja na trezorski sistem poslovanja, odnosno preko budžeta opština u koji su uključeni Čelinac i Prnjavor. To je izazvalo i osjetno uvećanje, znači samog budžeta za 2 187 000. Naime, naš izvorni budžet mi planiramo u formi nacrta nekih 6 miliona i 498 hiljada, to je nekih 200 hiljada maraka više nego za ovu godinu kako smo planirali rebalansom. Mislim da naš dom zdravlja jako dobro posluje, odnosno siguran sam da jako dobro posluje i da neće biti nikakvih problema narednoj godini. Jedino nam to može biti od koristi, a nikako na štetu. Da, trezor ide i dom zdravlja što će opteret opštinu. On govori da to neće. Hoće opteret, tu se moraju naći sredstva zato što je to velika potreba. Od prvog dana nekako je to nakaradno napravljeno i to tako ide kako ide. Budžet se opet, ponavljam, troši najviše na plate 2 miliona i 200 hiljada. Vrti sam proguta preko 550 hiljada. Narodni demokratski pokret nije podržao rebalans. Nije podržao rebalans budžeta iz više razloga. Prvenstveno vršena su relokacije sa onih stavki sa koji se nikad ne bi smjelo vršiti. Posticaj za poljoprivrednike smanjen, pomoć u šačlanim porodicama, pomoć porodicama pri rođenju prvog djeteta. Građani uopšte nisu ni svjesni koliko je hotično stanje i ukoliko se ne desi neke radikalne promjene, bojim se da ćemo ovim tempom da nam se jako brzo bliži kraj. Koliko načelnik želi podršku DNS-a, morat će neke stvari značajno da koriguje. Ono za što ćemo se zalagati u budžetu za 2018. godinu, da postoji za poljoprivredu ostane bar na nivou od 50.000 maraka, da se poveća prevoz učenika, da se poveća grant za vantjelesnu oplodnju, da se poveća grant za višečlane porodice. Donešena je odluka o stipendiranju učenika i studenta, gdje je donešen zaključak da se i ove godine poveća 5.000 maraka za stipendiranje. Na ovoj sjednici usvojen je i rebalans budžeta za tekuću godinu koji je smanjen za 3000 maraka u odnosu na planirani od 6 miliona i 300.000 maraka. Usvojen je i nacrt programa održavanja lokalnih i nekategorisanih puteva u 2018. za što je predviđen iznos od 125.000 maraka. Usvojena je i odluka o stipendiranju studenata i učenika u idućoj godini za što je planirano 85.000 maraka. Dječji vrtić Neven podnio izvještaj o radu u ovoj i plan rada za narednu godinu, što je skupština jednoglasno prihvatila. Dopunom dnevnog reda prihvaćena je odluka grada Banja Luke da donira jedno vatrogasno vozilo vatrogasnom društvu opštine Čelinac. A na 12. redovnoj sjednici Skupštine opštine Derventa odbornici lokalnog parlamenta izabrali su Slavena Pašalića za načelnika odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti na prijedlog načelnika opštine, a nakon sprovedenog javnog konkursa. U Dervent je danas održana 12. redovna sjednica Skupštine opštine na kojoj se raspravljalo o 12 tačaka dnevnog reda. U toku sjednice odbornici su usvojili odluku o osnivanju odbora za žalbe Skupštine opštine, prodaji nepokretnosti u svojstvu opštine te o prodaji bakarnog lima sa krova zgrade opštine Derventa putem javne licitacije zbog sanacije krova drugim građevinskim materijalom. Danas je protekla Skupština u veoma jednoj
finoj atmosferi, da tako kažemo. Nije bilo nekakvih teških sukobljavanja mišljenja i ostalo. Najviše smo vremena potrošili ipak na aktualnom času, gdje su postavljena pitanja vezana za tekuće probleme u našoj lokalnoj zajednici. Na sva pitanja su odbornici dobili odgovor. Od značajnijih nekakvih tačaka dnevnog reda imali smo imenovanje načelnika odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti. Tokom aktualnog časa načelnik opštine Derventa Milorad Simić dao je odgovore na pitanja odbornika koja su se većinom odnosila na uređenje gradskog groblja, problem odlaska mladih u inostranstvo te uređenje lokalnih i seoskih puteva. Nije sva sreća ići ka zapadu, međutim ta financijska strana ljude, oni zanemare sve drugo i tako je to. Mi tu nešto spriječiti nekim svojim odlukama, ja mislim čak ni vlada. Neki viši organi u Bosni i Hercegovini. Kao donesemo dekret i kao nećemo, ne daj Bože zabraniti ljudima. To ne treba. Bilo bi dobro kad mi bili malo normalniji. A mi smo, ajmo reći, ovdje u Derventi normalno. Evo, mi normalno na skupštini razgovaramo. A ima lokalni zajednica gdje se bacaju flaša. Ja koji sam zakleti protivnik odlazaka, djeca moja kad mene pitaju danas, ja kažem, odlučite kako mislite da je dobro. Skoro sam se složio da je dobro. Mancove budalije. Gledat ovo oče, to je strašno. Pa ti zamrkneš, ne znam što ćeš osvanit. Pod kojim uređenjem, pod kojom vlašću. Ko će koga pobijediti, ko će kome uzvratiti, ko je pobijedio, ko će koga zaposliti. Zakon je decidno rekao, to je građanska priča, to nema veze s crkvom. Ajde otmi od popa groblje, u smislu da on ne gazdi, a nema veze nikakve. Ali evo, da ne čovjek ne ulazi u velike klinčove, nego tu nešto idemo, uređujemo s ljubavlju, želimo. Ja isto sam na stanovištu da to treba dati komunalnom preduzeću jednu posebnu službu ili ići javno-privatno partnerstvo, raspisati tender. Ja sam rad u tom učestovati, evo, kroz odjeljenje, kroz ideje odbornika, kroz neku oblik, ja bih rekao, komisije ljudi, da prepišemo iz nekih drugih sredina. U nastavku sjednice odbornici su usvojili odluku o bezbjednosti i tehničkom regulisanju saobraćaja na putevima ove lokalne zajednice. Lokalni parlament je usvojio rješenje o izboru predsjednika, zamjenika predsjednika i članova odbora za zdravlje Skupštine opštine Derventa. Na lični zahtjev Edin Dizdarević je razriješen dužnosti člana opštinske izborne komisije. A u Brodu je danas održana 11. redovna sjednica Skupštine opštine. Na dnevnom redu 11. redovne sjednice Skupštine opštine Brod pred odbornicima se našlo 15 tačaka dnevnog reda. Nakon produktivne odborničke rasprave sve tačke na dnevnom redu su usvojene. Sve su skupštinske odluke važne, ali evo da kažem da je nacrt pravilnika o davanju zakupa, odnosno rješavanju stambenih pitanja određenih kategorija stanovništva sigurno tema broj 1 u Brodu zbog složenih odnosa velikog broja stanova kojim raspolaže opština Brod, privremeni smještaj, alternativni smještaj i ostalo zahtjeva posebnu i zauzima posebnu pažnju opštine Brod. Mi idemo drugi put sa nacrtom, budući da je posle prvih rasprava ovaj izvorni tekst gotovo promijenio ovaj oblik i sadržaj, pa smo evo išli ponovo uz prethodno obavljene skupštinski kolegiji i danas na skupštinskoj raspravi. Izdvajamo i usvojen prijedlog odluke o prenosu prava vlasništva na specijalnom vozilu za odvoz smeća autosmećara sa opštine Brod na komunalno preduzeće Komunalac AD Brod bez naknade. Volje se vjerojatnosti primjer da grad veoma uredan, ali nabavkom ove opreme Brod će biti još uredniji, još bolji, još čistiji, što je naravno i želja svih nas, a i da kažem jedna pohvala komunalnom preduzeću Broda. Odbornici su prihvatili i odluku, odnosno dopunu odluke o utvrđivanju kriterija, odnosno izbora i imenovanja direktora i članova upravnih i nadzornih odbora u javnim preduzećima i ustanovama čiji je osnivač opština Brod. Uprava kriminalističke policije MUP-a Republike Srpske podnijela je danas okružnom javnom tužilaštvu Doboj izvještaj protiv Milana Miličevića, načelnika opštine, te Siniše Garvića, šefa lokalne parking službe, a koja ih tereti da su opštinski budžet oštetili za oko 34.200 maraka. Gavrić je prijavljen za pronevjeru i zloupotrebu službenog položaja ili ovlašćenja, a Miličević za nesavjestan rad u službi.
Gravić je osumnjičen da je uzimao novac koji je dobijao po osnovu prodaje nefakturisanih parking karata, a koje nije evidentirao u službene evidencije opštine Teslić. Načelnik Teslić je osumnjičen da, iako mu je predočena informacija o utvrđenom manjku 34.200 maraka, nije preduzeo mjere i radnje koje je bio dužan da preduzme. Na ovaj način navedena lica su oštetili budžet opštine Teslić za oko 34.200 maraka, saopšteno iz MUP-a Republike Srpske, uz navođenje inicijala osumnjičenih. Iz opštine Teslić nismo dobili informacije o ovom slučaju. A 739 kg marihuane, od čega je 41 kg bila spremna za prodaju, zaplijenjeno je u policijskoj akciji koju su sproveli policijski službenici policijske uprave grada Bijeljina. Pretresi su izvršeni na 4 lokacije u opštini Pelagićevo. Akcija koja je juče započeta i dalje je u toku, a određeni broj lica koja se dovode u vezu sa ovim slučajem nalaze se pod kontrolom i nad njima se vrši kriminalistička obrada, istakao je načelnik policijske uprave grada Bijeljina Žarko Ćosić. Aktivnosti koje su vođene na ovom slučaju nisu samo naše, nego smo zajedno radili sa Tuzlanskim kantonom, sa upravom za organizovani teški kriminalitet i plod tog zajedničkog rada je ovako velika količina koja vjerovatno u Bosni i Hercegovini barem zadnjih 10 godina nije toliko nađen. Zbog istrage još uvijek se ne može reći koliko je lica povezano sa pljenidbom droge, rekao je načelnik sektora kriminalističke policije i uprave Bijeljina Darko Kovrlija. Vrlo je teško procijeniti koja je tržišna vrijednost, pošto ona zavisi od kvaliteta, od godišnjeg doba, od ponude i potražnje. Od gram na ulici se negdje kreće oko 10 maraka, kilogram neka je oko 1.500 eura, odnosno 3.000 maraka, pa računajte. Pretres je izvršen juče i marihuana je pronađena u kući koju privremeno koristi jedno lice. Dobojska bolnica proslavila je krsnu slavu svetog apostola Luku. Obilježavanje slave prisustvovao je ministar zdravlja i socijalne zaštite Dragan Bogdanić, koji je najavio da će resorno ministarstvo i vlada Srpske u narednom periodu tražiti najbolja rješenja za probleme u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Iz Dobojske bolnice kažu da se ugovor ove zdravstvene ustanove i Fonda zdravstvenog osiguranja Srpske mora poboljšati. Smatraju da bolnica u Doboju, koja je druga po veličini u Srpskoj, treba dobijati više sredstava od fonda, iako su početkom oktobra prvo vratili pare fondu jer su dobili 850.000 umjesto 1.500.000 maraka, na kraju su ipak uzeli novac i isplatili avgustovsku platu, ali bez doprinosa. Smeta im i što su posljednji u isplatnom redu zdravstvenih ustanova. Mislimo da odnos sa fondom i ugovori moraju da budu drastično popravljeni, da u analizama koje i vi kao novinari možete da napravite, da možda Dobojska bolnica od svih zdravstvenih ustanova tog tipa u Republici Srpskoj dobija po broju stanovnika Dobojske regije, po broju liječenih u ovoj bolnici najmanje sredstava i da se to apsolutno mora da promijeni. Sindikatu ove zdravstvene ustanove vjeruju da se situacija kada su za avgust dobili samo neto platu bez doprinosa neće ponoviti. Što se tiče isplate plata, da je to dobrim dijelom dovedeno u red, s time što je bilo taj problem sa ovom prethodnom platom, a mislim da to neće više biti slučaj. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Srpske je najavio da će resorno ministarstvo i vlada Srpske u narednom periodu tražiti najbolja rješenja za probleme u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Nadam se da ćemo sljedeće godine, kad budemo nekim povodom ili ovim povodom ovdje, imati već i završen tender, odnosno potpisan ugovor za gradnju nove bolnice i da će onda i poteškoće u organizaciji, u liječenju i u pružanju kvalitetne zdravstvene zaštite biti manje, odnosno da će se stvoriti uslovi da i ova bolnica bude jednaka drugim bolnicama u koje smo, kao što znate, već izgradili, rekonstruisali ili završavali njihovu gradnju. Bogdanić je istakao da vršilac dužnosti direktora Dobojske bolnice Milorad Živković ima potpunu podršku resornog ministarstva i vlade Srpske, negirajući da je u prethodnom periodu bilo razgovora o njegovoj ostavci. Krsnu slavu svetog apostola Luku ova zdravstvena ustanova obilježila je uz molitvu i lomljenje slavskog kolača. U našoj zemlji danas je bilo prohladno i pretežno sunčano vrijeme. Sutra ujutro bit će hladno, tokom dana pretežno sunčano.
U Republici Srpskoj sutra ujutru biće hladno sa slabim mrazem i pretežno vedro, a oko rijeka i po kotlinama magla i sumaglica koja će se mjestimično zadržati i tokom prije podne. Tokom dana biće pretežno sunčano uz blag porast temperature u odnosu na utorak. Vjetar će biti slab i promjenljiv. Dnevna temperatura danas kretala se od 8 do 16. Sutra jutarnja od minus 2 do 5, dnevna između 9 i 18 stepeni. U četvrtak nas očekuje tokom dana toplije i pretežno sunčano vrijeme i temperatura od 13 do 18 stepeni Celsjusa. U petak ujutru pretežno oblačno, tokom dana razvedravanje, tako da će u drugom dijelu dana biti pretežno sunčano i još malo toplije. Dnevna temperatura bit će od 15 do 19 stepeni Celsjusa. U subotu tokom dana sunčano uz malu ili umjerenu oblačnost. Dnevna temperatura od 14 do 18 stepeni Celsjusa. Za kraj novosti još jednom najvažnije vijesti. Vlast Republike Srpske odustaje od referenduma, opozicija uputila oštre kritike. Predstavnici Republike Srpske i Hrvatske potpisali sporazum o gasifikaciji rafinerije nafte u Brodu. Haotično stanje u poljoprivredi Republike Srpske upozoravaju iz SDS-a. Sindikat obrazovanja, nauke i kulture Republike Srpske traži da se platni koeficijenti izjednače sa ostalim budžetskim korisnicima. Cvijanovićka posjetila Brod, zaobilaznica, strateški projekat vlade. Vrijeme sutra, sunčano i prohladno. Novosti televizije K3 su završene. Ponovo smo tu nakon emisije Potez. Večeras razgovaramo o stanju u kulturi u Republici Srpskoj. Hvala za pažnju i doviđenja.